u konačnici zapravo dovelo do toga da je Tiberije automatski krenuo sa obratnom psihologom, još je više dovojnika, još više ljudstva, još agresivne krenu napad. Te 3 godine su zapravo bile iznimno dugačke u životima ljudi tog područja. No, zbog čega ovdje vidimo zapravo ilustracije koje su legije bile, koji su bili njihovi simboli, s kojih područja su dolazili i njihov znak raspoznavanja, zašto su zapravo ginuli vojnici i nisu dozvoljavali da ostanu bez tog znakovlja, jer se zapravo govorilo da bi nestala legija kada bi ostali bez svog znaka iz tog vremenskog razdoblja. Ono što se događalo 9. godine je zapravo postalo očigledno, to je bila činjenica da će Ilici biti poraženi, pitanje je bilo kada, kako i na koji način, te su se počeli, možemo reći, povlačiti Dezitijati koji su bili na dinarskom području. Postoji sad više pretpostavki gdje, neki kažu da su utvrdili okolici Splita. I na kraju je taj drugi baton bio poražen 9. godine. Došao je zapravo do njega sam Tiberij, pitao ga je zapravo zašto ste to učinili, čemu vam je sve to trebalo. Na neki način parafraziramo, slobodno interpretiramo te izjave na temelju oni koji su dali zapis iz tog razdoblja i baton dezitijatski odgovara: slali ste nam vukove umjesto pastira. To zapravo govori, daje odgovor na njihovu žestinu aktivnosti, jer je zbog toga zapravo Tiberij cijenio jako tog batona. Rimljani su se uobičajeno rješavali svojih pobunjenika tako da bi jednostavno ubili sve one koji su bili najveći protivnici njihovog načina vladanja, ovaj put ne. To je zapravo bila iznimka koja je jako neobična. Baton je ostavljen na životu, ostavljen je u kućnom pritvoru, ostavljen je u Rameni, što je bila iznimna čast za njega i njegovu plemensku zajednicu koju je predstavljao, gdje je Tiberije zapravo pokazao jako veliko poštovanje prema tom narodu, iako je zapravo u konačnici riješio taj proces tako što je političkom odlukom to područje podijelio na područje Dalmacije i Panonije, pa smo imali zapravo 2 provincije. Rimljani do tog vremenskog razdoblja zapravo su imali samo rubno područje, možemo reći priobalni pojas i utvrđene gradove, čega su bili jako svjesni pobunjenici i jako su se trudili zapravo da dobiju liburniste gradove na svoju stranu, prebace težište borbe, rašire samu granicu i rastegnu legije zapravo. Nažalost im to nije uspjelo i neki smatraju zapravo da je to bio jedan od presudnih trenutaka procesa pobune, jer nisu u tome uspjeli. Međutim, ono što je važno istaknuti da je ovdje u podatak 15 od 25 legija bilo aktivirano, što znači 60% ukupnog vojnog potencijala se nalazilo na području Ilirije. To govori o težini sukoba, opasnosti sukoba i što je sukob više trajao, a zapravo oni kojima je to bilo važno su bili više nervozni, više toga je bilo na kocki i svaka aktivnost, svaki čin je predstavljao sve veći pritisak sa samim ishodom, zbog čega je zapravo to bio još veći čin pozitivnog otpora i jedinstva ilirskog stanovništva, nakon čega uslijedio proces romanizacije, što bio negativan, s čime je, možemo reći, nestao termin spominjanja Ilira općenito u tom vremenskom razdoblju. Povezali su se još nekim plemenima iz okolice i taj termin, nažalost, u tom vremenskom razdoblju uopće više nije bio na neki način u upotrebi.
Sa procesom romanizacije dolazi do osnovnih elemenata življenja, što je značilo razvijanje cesta, razvijanje vodovoda, razvijanje rimskih postaja, što dolazi do nekog komunalnog razvoja infrastrukture, ali ne znam velikog termina. Ovdje imamo povijesni zemljovid provincije Ilirik, vidimo gdje se nalazi Siscija, nalazi se na rijeci Savi, vidimo Sirmium, gdje se nalazi pokraj Sirmium, zatim Siscija i Salona, i možemo reći da je područje Bosne i Hercegovine bilo okruženo s područjem tog ustanka i Slavonija, naravno, osim područja Sisije. To zapravo oko toga se slažu gotovo sve karte povijesne zemlje, barem kojih sam ja uspio pogledati. Ova karta se nalazi na digitalnom udžbeniku Sfera koji možete slobodno pogledati. Ono što je aktivnost za učenike da trebate slijepu kartu preuzeti na poveznici koja se nalazi dolje. Trebate se registrirati, to je slijepa karta Hrvatske. Trebate ucrtati gradove Sisciju, Sirmi, Salonu. Na koji ćete to napraviti, možete sami izabrati. I trebate mi poslati taj odgovor, to je na neki način vezan uz povijesni koncept vrijeme i prostor, gdje ćemo koristiti međupredmetne teme informatičke i komunikacijske tehnologije, koristit ćemo tehnički koncept povijesna perspektiva, koristit ćemo međupredmetnu temu učiti kako učiti, koristit ćemo zapravo osobni i socijalni razvoj. Na neki način će se na taj način poboljšati vaše sposobnosti i individualno rad. To je bilo to, hvala na pozornosti i vidimo se uskoro.